Poštovani gledaoci, još jednom dobra vam noć iz Atlante sa 26. letnjih olimpijskih igara, gde očekujemo za oko 5 minuta početak prve polufinalne utakmice ovogodišnjeg olimpijskog košarkaškog turnira, susret između Jugoslavije i Litvanije. Dovoljno je reći, bit će to repriza 2. jula 1995. godine, tačno pre godinu dana, sećate se onih veličanstvenih trenutaka koje smo slavili, kada smo se radovali u Atini, uspehu u finalu Evrope. Naime, postali smo prvaci staroga kontinenta upravo u susretu sa reprezentacijom Litvanije, koju smo savladali rezultatom 96-90. Poluvreme tada je bilo poen prednosti za Litvaniju 49-48. No, to je istorija, to je statistika. Želimo da se večeras u stvari ponovi ono što je bilo, kažem, pre godinu dana, a nema razloga da ne sumnjamo u tako nešto. Jer po onome što su Jugosloveni na ovogodišnjem olimpijskom turniru ovde u Atlanti pokazali, možemo biti po svemu zadovoljni. Ima i onih, treba i to reći, koji smatraju da je naša grupa, grupa B u kojoj se Jugoslavija takmičila u kvalifikacijama po ekipama koje su igrale, učestvovale, bile nešto slabija po svom kvalitetu. Međutim, to nije nimalo umanjilo rezultate i uspeh Jugoslavije. Ubedljiv trijumf, 5 susreta, 5 pobjeda, ubedljivo prvo mesto. Podsjetit ću još, Australija bi je bila 2., 3. Grčka, 4. Brazil, a u našoj grupi učestvovale su i reprezentacije Puerto Rika i Koreje. Na drugoj strani, u grupi A, u kvalifikacijama, zna se to već, najubedljivije. I nadam se ispratiti plave u Dream finale, ovo je startna petorka Litvanije. Jugoslavija je do polufinala nanizala 6 lakih pobjeda, Litvanija 4 pobjede i 2 poraza od Amerikanaca i Argentinaca, pokazalo se bez negativnih posljedica. Jugoslavija ili Litvanija odigraće Dream finale 4. augusta po lokalnom vremenu u Atlanti, u Georgia domu, glavnoj pozornici košarkaških utakmica. Ovo se sudije za polufinale, Zić i Guans iz Dominikanske republike. U drugom polufinalu za otprilike 2 sata, znači 4 ujutru po jugoslovenskom ili možda 4:30, sastaće se Dream Team i Australija. Georgia Dome, reklo bi se poluprazan, publika će naravno doći da gleda svoje ljubimce, a sada je možda na putu u onom haosu saobraćenom ili možda gleda atletiku, a na kraju krajeva nije ni važno. Litvanska petorka deluje zaista moćno sa 2 metra i 20 cm visokim tornjem u sredini sa bonusom. Plavi su, međutim, tu pre svega mislim na petorku, kompaktni kao celina sa snažnim timskim duhom i pobedničkim mentalitetom. I Niki Sidivac. Prvi napad za Litvani. Marčulionis, Karnišovas, Kurtinaitis. Sa bonus.
Đorđević. Divac Paspalj. Danilović. Marčulionis. Kurtinetti za 3 poena, trojka Kurtinetti sa 5-0. Neoprezna odbrana dozvolila i Sabonisu, odnosno Kurtinettisu, da nesmetano šutiraju. Paspalj je faulirao. Dobro je to bio i blok sa bonusom. Paspalj, kapitan reprezentacije. Samo Paspalj i Divac odigrali više od 100 utakmica za Jugoslaviju. Prvi poen plavi. 5-1. Karnišovas, Kurtinettis, Karnišovas, Šparta, levo desno. Marčulionis, Sabonis, privukao je Divca, Kurtinettis, Enik iz Diva, to je lep bio i potez, lepa akcija. 4 poena sa bonusa. Sedam jedan, vodi Litvanija. Paspalj. Olična Savić. Marčulionis. Kurtinettis. Ples Litvanaca se nastavlja. Marčulionis i opet blok, dobar blok. Đorđević, Danilović, ništa od kontra. Divac protiv Nikisa. Savić, još jedno Savić. Marčulionis. Karnišovas, Sabonis, Kurtinettis, Einikis, Sabonis, fauliran je Savić. Dobro je, čini mi se, pratio Divac pokrete Sabonisa. Đorđević. Dva slobodna bacanja za Đorđevića. Lična Artura sa Karnišovasa. Druga lična, Karnišovas. Sedam pet za Litvani. Marčulionis. Sabonis. Kurtinettis.
5 poena Kurtinetisa, koji očigledno izmiče pažnji Danilovića. Savić, Paspalj, Danilović, Divac. Druga ličnost Savića. Marčulionis. Raspucao se, ali ovog puta nije pogodio Kurtinetis. Paspalj. Kurtinetis. Druga trojka Kurtinetisa. Ukupno 8 poena Kurtinetisa, a 4 Sabonisa. Ustao je Obradović, trener Obradović. Neoprezan, neoprezan Danilović, ali se popravio. Kanišovas. Sabonis. Treća lična Kanišovasa. Stari model Kurtinetis još tutnji i diže prašinu. Peti minut. Ovo je šut, loš šut. 1-6, plavi. Đorđević. Paspalj. Tri poena Paspalja. Broj 8, Stombergas, umesto Kanišovas. Marčulionis. Ej, Nikis. Đorđević. Divac. Đorđević. Danilović. Sporo ide ta lopta. Oko solidne odbrane Litvanaca. Ovo uspeo Danilović. Marčulionis. Sada Danilović ide na Marčulionisa. Sabonis je ušao u reket i čeka pas i dočekao je Enikis. Danilović. Divac. Paspalj. Marčulionis. Kurtinetis, Marčulionis. Sabonis, Stombergas, otvorimo se prolaze i Nikis. 6 poena, ej Nikisa.
Savić. 4 pojena Savića. A Litvanci vode utakmicu. Kurtinaitis. Igraju, čini mi se, lako, jednostavno, poletno. Paspalj. 3-1. Danilović. 4 pojena Danilovića. Našto malo aktivnija, agresivnija odbrana, urodila je plodom. Sabonis. Sabonis. Đorđević. Za 3 poena. Prvi pokušaj i odmah 3 poena. U otiskom finalu Đorđević je postigao 9 trojki iz 12 pokušaja. Greška Marčelionisa, Đorđević, šansa da se uhvati rezultatski priključak i odmah 2 trojka i time out za Garastasa. Niko nije izašao na Đorđevića, on je naravno iskoristio svoju šansu. Posle zabrinjavajući 9-18, sada 10-0 i 19-18. Sabonis je stane, recimo, štos novina ili debelji časopis, ali takav kakav je, pa još težak i ponekad trapav, on je pre svega kolosalan igrač. I ponovo Kurtinaitis. Ponovo Kurtinaitis. 3. trojka Kurtinaitisa i slobodno bacanje. Ako su plavi pomislili da će Kurtinaitis da stane 12 pojena već Kurtinaitis, onda se grdno varaju. Đorđević. 2 trojke Đorđevića, 3 Kurtinaitisa. Bodiroga, prva izmena plavih. Danilović. Bodiroga. Faul u napadu. Nadam se da ste čuli ovu poruku Obradovića. Marčelionis. Sabonis, Marčelionis, Danilović, vrlo bitan igrač u redovima plavi. Divac, prvi pojeni Divca. Marčelionis. Sabonis u stanju da pogodi trojku. Marčelionis. Sabonis se popravio. Šest pojena Sabonisa. Bodiroga. Đorđević. Savić. Bodiroga nema bloka. Mora sam Bodiroga i uspeva. Nije, nažalost. Lepo je prošao Bodiroga.
povreda Savića, ali to po svemu sudeći je vrlo ozbiljna, jer ovaj snažni momak ne bi jauknuo. Stambergas, Marčulionis. Kanišovas. Tri lične, bez pojena. Sabonis. Ejnikis. Đorđević. Rebrača u paru s Divcem. Bravo, Saša. Najniži igrač. 188 cm. Ali jedan od najpametnijih. 10 pojena Đorđevića. Greška Karnišovosa, kome baš ništa ne polazi za ruku. Đorđević. Trojka Danilovića, 7 pojena Danilovića. Plavi vod. Karnišovas. Sabonis. Ejnikis. Posle tri uzatopna pogleda, tri promašaja. Divac. Rebrača. I pogodio Rebrača. Malo se štracnuo kad mu je Sabonis pošao u susret. Ali ruka nije zadrkala. Marčulionis i dalje mesi loptu. Snaži Marčulionis. Tamo gde je trebalo da bude, bio je Divac. Još 6,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Danilović. Đorđević Bodiroga. Sabonis. Lukminas. Karnišovas. Lična Rebrača. Kurtinaitis, šteta. Sabonis. Stambergas. Ili Lukminas. Lukminas. Đorđević. Plavina ne odgovara. Taktiziranje. Sjajan. Ali višak čini mi se, mada bih se zakleo da je sve bilo regularno. Korak više, ali vidjet ćemo to još jednom. Jeste. Ipak jeste.
ravnopravni 15 minuta sa bonus Đorđević. Sjajna rampa Kurtina Itisa. A razigrano, neočekivano razigrano Kurtina Itisa, 36-godišnjeg veterana. Igraju u Nemačkoj, Španiji, Novom Zelandu i sada se opet skrasio u Žalgirisu. Lepo. Hoće li neko, neće, i opet je lopta izgubljena čutno, zaista za plave, mnogo lopti gube u sopstvenom reketu. Kamšos, bez poena. Lukminas. Kurtinetis, Sabonis, treba mu dozvoliti da se okrene licem prema košu. Divac otvara četvore oči. Lična Danilović. Kamišos, Lukminas, Kurtinaitis, Sabonis, Kurtinaitis i ponovo Lukminas, sam na šut. Bodirov. Đorđević. Testira Đorđević odbranu. Obradović inače ima sedmoricu, odnosno petorku sa dve izmene. Bodirogu i Sašu Obradović je Obradović ravnopravne članovima startnog kvinteta. Garastov šesti čovek je i Nikis, dakle u nekom zamišljenom vaganju tas Litvanaca naglo pada. Ali to su procene na papiru. Opet Marčovionis. Ne dozvoljava Divac Sabonisu da se okrene. Blok za Marčovionisa. I trojka Kurtinaitis. Ovo već postaje zabrinjavajuće. 15 poena Kurtinaitisa od 30 reprezentacija Litvanije. 4 trojke je pogodio Kurtinaitis. A Rebrača. Jugoslavija je vodila 28-24. 18. minut. Marčovionis. Lukminas. Marčovionis. Sabonis. Ne, to je Nikis. Đorđević ostaje 30-30. Divac.
Bodiroga. Udvajanje Bodiroge završeno je lično Luka Minasa. Darius Luka Minas, 28 godina, 194 cm. Dva bacanja za Bodirogu. Drugi promašeni penal plavih. Prvi poen Bodiroge. 31-30. Marčeljoni su dosta vremena potrošeni na sebi i na svoje igre oko reketa. Lična Kurtina Itisa. To može biti dobro, ako ništa drugo, jer Kurtina Itis troši snagu. Timeout za Litvaniju. U odnosu na atinsko finale koje je dobila Jugoslavija 96-90, dobila ga trojkama. Koliko god to možda na prvi pogled zvučalo obično, šampioni su jači, šampioni Evrope su jači, videli ste, za velikog skakavca Rebraču, koji bi mogao da se popne na glavu svakom evropskom centru bez obzira na visinu. Međutim, pre otprilike mjesec dana na turniru, takozvanom svetskom kupu u Berlinu, Litvanija je porazila plave sa velikih 16 razlike, 86-70, sa Bonis je postigao 32 poena i otprilike odigrao simultanku pogotovo u drugom poluvremenu. Za plave tada nisu igrali Đorđević i Savić, a za Litvance Marčulionis. Drugi poen Bodiroge. I treći, relativno malo penala, Litvanci nisu inače šutirali ni jedan. Da li to treba da znači da je naša odbrana premeka? I evo ga na tri poena Sabonis. Opasno Sabonis. Divac. Lično Rebrača. Oslonio se, rekao bih, Rebrača rukama na Kurtina Itisa. Mislim da ćemo to bolje vidjeti ukoliko dobijemo reprizu. Dva slobodna bacanja za Kurtina Itisa. Ja se izvinjavam, ali Litvanci su ipak jednom šutirali i to baš Kurtina Itis. Slobodno bacanje, sada ukupno 3 sva 3 Kurtina Itis. Dva bacanja za, sad smo izgleda ušli u fazu slobodnih bacanja za Danilovića.
Ja, Rastas bio je na velikim utakmicama na startu protiv Hrvata. Najstandardniji, čini mi se, član plavih, Predrag Saša Danilović. 9 poena. Mark Čulionis, Sabonis, Lukminas Mark Čulionis. I sad da 30 sekundi. Ovo se Đorđević obično dešava. I zato se sekira. Mark Čulionis. Ulazimo u posljednjih 10 sekundi jednog mirnog poluvremena. Verovatno će se utakmica i bitka rasplamsati u drugom. Sabonis. I ostaje 35-31 za Jugoslaviju. Posle... Pa ne mogu reći slabog početka, ali možda nedovoljno koncentrisanog. Litvanci su poveli sa 7-1, pa sa 18-9, a onda su plavi napravili u svom stilu 10-0. Uspostavili rezultatsku ravnotežu i na kraju evo dobili prvo poluvreme. Još samo da... 10-8. Takmičenje u kvalifikacijama. Treba reći da su Litvanci imali i dva poraza uz tri pobede. Poraženi su od domaćina ekipe reprezentacije Sjedinjenih Američkih Država 104-82 i za mnoge što je bilo iznenađenje, susret s Argentinom završen je porazom Litvanaca 61-65. Podsjećam vas, poštovani gledalci, naš večerašnji protivnik reprezentacija Litvanije u pripremama za ovogodišnje letnje olimpijske igre i dolazak ovde u Atlantu bila je u Evropi na turniru na kome su učestvovali i plavi krajem juna u Berlinu i tada smo se sastrali sa našim večerašnjim protivnikom i bio je to poraz plavih od 16 poena, rezultat 86-70, ali znate kako je na pripremnim utakmicama, utakmicama koje znače uvod u ono što tek treba da dođe, rezultat vrlo često zna da zavara, što je u ostalom u razgovoru koji sam imao pre nekoliko dana upravo potvrdio i reprezentaciji o nedavnom susretu krajem juna sa reprezentacijom Jugoslavije koji su Litvanci rešili u svoju korist, on je rekao... Za početak jer ipak u ovakvim utakmicama ono najvažnije kada će se verovatno i odlučivati ko ide u finale na noge Dream Teamu 3. Karnišovac inače ima tri lične. Iskočili su, dobili su loptu plavi. Inače, ova desetorica igrača, verujem da bi na velike muke stavili bilo koju desetoricu belih igrača NBA lige. Sa crnim je već nešto drugačija priča. Divac. Ostaje 35-31. Mark Čulionis. Sjajan skok Rebrče, Đorđević. Trojka Đorđevića. Treća trojka Đorđevića. 3-4 je šutirao Đorđević. Mark Čulionis, Kurtinaitis, Sabonis, preblizu je bio Sabonis, 8 poena Sabonisa. Đorđević,
Danilović. A lepo se digao Danilović. Jedanaest poena Danilovića. Možda su ovi trenuci kada plavi mogu da steknu veliku prednost. Promašio Kamišovas. Đorđević. Za ovih 22 minuta čini mi se na nivou velikog polufinala u litvanskoj reprezentaciji samo dvojica, Sabonis i Kurtinec. Ej Nikis, Sabonis, prišao je Divac, trojka Marčunionisa. Četiri razlike kao na kraju prvog poluvremena. Đorđević. Danilović. Bodiroga. Bodiroga. Prošlo je vreme i pogrešio Bodiroga. Marčulionis, ej Nikis. Alična divca. Druga, čini mi se. Marčulionis. I sada dva poena Marčulionisa, ukupno pet, 38, odnosno 40, 38. Divac. Dva bacanja za Revrču. Rebrča, nisu bila dva bacanja, ali je ovo treća Kurtinaitisa. Đorđević. Danilović, Divac. Dvadeset četvrti minut. Kanišovas. Đorđević. Danilović. Lepa odbojka za Bodirogu. Pet poena Bodiroge. Kurtinaitis. Marčulionis. Ej Nikis. Ne prestaje da promašuje Karnišovas. I sprema se izmena za Karnišovasa. Danilović, Bodiroga. Divac. Četiri poena Divci.
26. minut. Marču Leonis, Karni Šovas. Marču Leonis, sve mi se čini da Karni Šovas više neće da šutne. 10 pojena Sabonisa. Divac Đorđević, uobičajna komunikacija, Danilović, Bodiroga Đorđević, dva metra i 20 centimetara, ponavljam, visok je Sabonis. Prvi put Saša Obradović. Sa očiglednim zadatkom da pojača pritisak na Marču Leonisa. Druga lična Saše Obradovića. Vidjet ćemo koliko će se to isplatiti. Kurtinaitis. Marču Leonis. Kurtinaitis, Sabonis. Greška Sabonisa. Đorđević. Saša Obradović. Divac. Ne može da pomari Nikisa. Treći uzastopni promašaj Danilovića za 3 poena. 28. minut. Relativno malo poena. Ali ovdje se i ne igra za utiske. Sjajna je Rebrača. Mada mislim da je ovo mirne duše mogao da bude suđen faul. Sabonis u napadu. Legao je na Divca. Sad sam siguran da je to bio faul. Stombergas, Lukminas, Kurtinaitis, Sabonis. Sjajan potez Sabonisa, 44-42. Litvaci ponovo bez Marču Leonisa. Rebrača Saša Obradović, Danilović. Samo još 2-3 sekunde za ovaj napad plavih. Divac za 3 poena i trojka Divca, vrlo važna trojka, svaka je naravno važna, 7 poena. Divca i sada se stvari naglo ubrzavaju. Trojka Kurtinaitisa. Neverovatno da se Kurtinaitisu dozvoljava taj šut. 19 poena,
Revrča bodira ga. Bodiroga, 7 pojena Bodiroga, sada će se morati jedni i drugi dobro pomočiti za svaki pojen. Ulazimo u posljednju četvrtinu utakmice polufinala olimpijskog košarkaškog turnira. Ovo je bila lična, i to velika lična, Kurtinetisa. Oslonio se Kurtinetis, pogledajte kako se oslonio na Danilovića, kada se Rebrača oslonio na Kurtinetisa, zato je bio kažnjen. I naravno, klupa plavih, prirodno, sasvim prirodno, žestoko reaguje. Zbog protesta Danilovića, tehnička Daniloviću. Ostaje na 19 pojena Kurtinetis, Danilović na 11. Đorđević. Bodiroga. Lična Luka Minasa, ili Stombergasa. Stombergas je ipak sad bolje vidim. Đorđević. Divac. Luka Minas, Sabonis, Četrdeset šest. Garastas, sada čini mi se sa tri beka. Krilo Karenšovas i centar Sabonis. Sjajna rampa Redrača. Bodiroga. Da li ovo faul? Nije. Luk Minas. Marčulionis. Uvek odigraju Sabonis i Marčulionis neki dupli pas, tako su navikli. A golio tu prija. Nema pojena za Karnišovas. Đorđević. Rebrača. Nima faula, nema pojena. Marčulionis. Kurtinetis. Stombergas. Karnišovas i trojka Karnišovasa.
49-49, prvi poen i Kamnišova sa Garastas ima gvozdene živice. Čeka, čeka i sačeka Kamnišova. 50-50 u trojkama. Mislim, uspešnost 58-16. Đorđević. Zatvoreni su prolazi za Đorđevića. Bodiroga. Novi 30 sekundi. U poslednjim trenucima šutirao je Bodiroga. Vratio se Savić, ali hrabri Savić. Divcu je potreban odmor. Đorđević. Utakmicu vode Zić iz Poljske i Guans, Dominikanska republika. Đorđević. Jedni i drugi još uvek u okviru tolerantnih seda prekršaja. Savić, trojka Savića, nezagrejanog Savića. Marčulionis. Karnišovas. Sabonis. I igraš i Sabonis. Đorđević. Sad da počinje bitka, žilava bitka za svaki poen. Olično, Rebrača nesmotrenost, Rebrača, rekao bih. Vratio se Danilović Kivan na sudiju iz Dominikanske republike koji mu je dodelio tehničku. Trideset četvrti minut. Sabonis. Treća lična Obradovića, sve tri na Marčulionisu. Još jedan put ću se pitan da li se to isplati. Kurtinetti. Olično, sad boni su... Za tri pojena Litvanci 8-17, Plavi 5-11. Minimalno vlaststvo i Plavi je vrlo izjednačno i ravno prema utakmici. Čini mi se da jedni i drugi još igraju pod malim ili bar nedovoljnim gasom. To pogotovo važi, ukoliko sam uopšte u pravu, za laku konjicu Plavih, koja bi trebalo da zaigra brže, agresivnije, u svakom slučaju da nametne jedan ritam koji mislim da
Litvanci, a pre svega Marčo Lionis i njegov vršnjak 32-godišnji Sabonis ne bi mogli da prate. 12-12, pojeni skokovi centralne figure litvanske reprezentacije Arvidas Sabonisa. Saša Obradović, Danilović za tri poena, četvrti uzastopni promašaj za tri poena Saše Danilovića, Karnišovas. A lična Rebrča. Ostavio je Rebrča Sabonisa. Divac i Savić. Dva bacanja za Karnišovasa. Četvrti poen Karnišovasa. Peti, 51-51. Danilović, Obradović, morat će da krene Danilović. Marčo Lionis, Karnišovas, trojka Karnišovasa. Druga trojka, ukupno 8 poena. Vode Litvanci 54-51. Do kraja 5 minuta i 12 sekundi, naravno ništa još nije gotovo. U drugom polufinalu, ponovit ću još jednom, sastaju se Sjedinjene Američke Države i Australija, a u razigravanju za 5. do 8. mesta Brazil je pobedio Hrvatsku 80-74, Schmidt je postigao 32 poena i reprezentacija Hrvatske će se boriti za 7. mesto u konačnom poretku sa Kinom. Danilović, Đorđević, sada naravno treba imati gvozdene živce. 9 pa je na divce. Sada je odbrana plavih na najvećim iskušenjima. Sabonis, Marčo Lionis za tri poena. Đorđević, Bodiroga. Potrebno je blok Daniloviću. Bilo bi još lepše da je ova lopta završila u mrežici.
12. poen Danilović, 54-54. I 13. ponovo vodi Jugoslavija. Sabonis druga lično, čini mi se Vlade Divca. Sabonis u zagušljivoj dvorani sa okupan znojem kao da je izašao ispod tuša. 13. poen Sabonisa, 55-55. Nastavlja se ova rezultatska klackalica. Đorđević. Danilović. Nema poena sa udaljenosti. Bodiroga, Đorđević. Sjajan je zaista Saša Đorđević. Veliko srce ima, ušao je tamo gde je, pogledajte sad i gde je zapravo ušao, da ne bih ja to opisio. U Osinjak. 15 poena Đorđevića. 16, 2 poena prednosti za plave. Četvrta lična Danilovića. Bolje da samo pogledom isprati sudiju. Dvadeset poena postigao je najefikasniji igrač na utakmici. 21. poen Kurtinetisa. I plavi sa Litvancima ponovo mrtvi trci. Mrtvi trci za finale. Đorđević. A ovo je, čini mi se, pa bolje da ne kažem, ali sve mi se čini isprovocirana odluka. U svakom slučaju, lopta za Litvance. Karnišovas, Kurtinaitis. Sada mora da se stegne odbrana plavih. Sabonis ruši Marčulionis. Marčulionis. Da li je ovo lično Karnišovasa? Trebalo bi da jeste. Bodirov. Danilović. Đorđević. Bodiroga. Bilo je u orbiti, ali u orbiti za tri poena, ali nije završila tamo gde je trebalo. Marčulionis, Kurtinetis.
Sad, ako pogodi, verovatno ima velike šanse sa Bonis. Lična sa Bonisa. Treba imati jake živce, lako je to naravno reći. Savić. Vodi Jugoslavija. Šezdeset pedeset osam. Marčulionis, siguran sam da će ići Sabonis. Sabonis. I ovo je bio, po mojoj skromnoj proceni, ako verujete uopšte jednom lajku, faul Sabonisa u napadu, koji kao tank juriša kroz reket. Minuti 40 sekundi, dva poena i lopta. Bodiroga. Danilović. Lična Sabonisa, mislim da je četvrta. Dva bacanja za Danilovića. Najviše poena postiga Đorđević 16, pa Danilović 13. Povećava Danilović prednost plavih. Bez promašaja sa penala, za sada naravno. I tako ostaje. Ejnikis. Moglo je ovo da bude i namerno. Ali čini mi se da je peta Kurtinaitisa. Šezdeset dve sekunde do kraja prednost nije mala, ali 62 sekunde su čitala večno sa košarci. Ko se seća od prilike da tih 60 i nešto malo više sekundi plavi su na svetskom prvenstvu 1986. izgubili od Sovjetskog saveza u polufinalu, mada su vodili sa 9 razlike. 9 razlike, 60 sekundi pre kraja, a onda su stigle 3 trojke i sve je otišlo u Honduras. Između ostalog jedna i od Sabonisa, mislim da je uspešan bio Walters i Tihonenko. Ali Sabonis je u svakom slučaju pogodio. Slobodno bacanje. Slobodno bacanje. 62 sekunde pre kraja. Nastavlja Danilović u svom stilu. 5 poena razlike. I 6. 64-58.
sada Veklanci moraju da jure tri poena po svaku cenu. A vreme prolazi. Ko će uhvatiti Čigrastog Đorđevića? I mislim da je sa ovim poenima Danilovića sve gotovo. Jugoslavija, Marko Lionis na kraju izgleda grobar svog tima. Jugoslavija u finalu, u dream finalu sa Amerikancima u ovo doba otprilike za 48 sati. Prvi put protiv NBA selekcije, NBA selekcije broj 3. Da, da vam kažem, videli ste, ne znam da li ste... Jugosloveni su savladali potpuno zasluženo reprezentaciju Litvanije rezultatom 66 prema 58. Rezultat koji je doneo pobednika u samom finišu susreta, kada su naši momci, iskusni, prekaljeni borci u dresu Bodiroga, Danilović, Obradović, Lončar, Paspalj, Beri, Đorđević, Rebrača, Divac, Savić, Tomašević i Topić, imali više snage, iskustva, želje da uspeju u ovom polufinalnom susretu da izbore finale, košarkaško finale u kome ćemo se za dva dana, ja po svemu verujem, sresti sa domaćinom reprezentacijom Sjedinjenih Američkih Država, jer Amerikanci očekuju za svojih 40-ak minutak početak utakmice sa svojim protivnikom u polufinalu, reprezentacijom Australije, svakako najprijatnim iznenađenjem ovogodišnjeg košarkaškog olimpijskog turnira, ali kažem, razlika u klasi je velika, no imat ćete prilike takođe u direktnom televizijskom prenosu uz komentar kolege Branka Vujsića da pratite detalje susreta našeg protivnika u finalu. Podsjećam, poštovani gledalci, još jednom, finale koje će se odigrati za dva dana, takođe po jugoslovenskom vremenu u kasnim satima, ali sada toliko i nije važno, nije bitno. Najvažnije je da smo srećni jer smo ostvarili jednu veliku pobedu, ostvarili smo veliko finale, ulazak jugoslovenske košarkaške reprezentacije u finale posle pobede u susretu sa Litvanijom 66-58, potpuno zasluženo. U našoj reprezentaciji najefikasniji su bili Predrag Danilović sa 17 poena, Aleksandar Đorđević sa 16, Zoran Savić je postigao 8 pogodaka, Dejan Bodiroga 7, Žarko Paspalj 3, sva 3 u prvom poluvremenu, kao i Željko Rebrača koji je postigao 4, i to bi bila lista strelaca u jugoslovenskoj košarkaškoj reprezentaciji, koji su, kažem, u jednoj teškoj, divovskoj borbi potpuno zasluženo pobedili, slavili jedan veliki uspeh, uspeh kome moramo svi da se radujemo, uspeh. I upravo u ovim trenucima ovde na našu komentatorsku poziciju došao je Dejan Bodiroga, koga želim da zagrlim i da mu čestitam. Bodiroga, sve najbolje, sve najlepše za ono što su vaši drugovi zajedno sa vama večeras ovde u Atlanti pružili i pokazali. Vaša ocena, vaš komentar. Pa prvo, hvala na čestitkama. Velika, velika pobjeda, velika pobjeda. Bilo je teško, dobili smo utakmicu, mislim, u odbrani. Imali smo mali rezultat, dosta grešaka. Takva utakmica bila. Mislim da smo odigrali sjajno i velika pobjeda. Ne znam šta da kažem, pretrčio sam. Bodiroga, sve ste rekli sa time što ste dali ocenu šta je upravo i odlučilo pobednik u ovome susretu. Međutim, moramo iz ove radosti da se okrenemo onome što nam dolazi uskoro, i vama i svima nama ovde u Atlanti, odnosno u Jugoslaviji. Ulazak Jugoslavije u finale olimpijskog košarkaškog turnira, gde će po svemu, kao što sam rekao gledalcima, biti protivnik reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država. Ma, u svakom slučaju, prvo da prošlo ovaj ulazak u finale. Posle, u finalu, oni su favoriti, ali dakle me sve od sebe, sigurno da se nećemo trebati, ali normalno je zaštitivati da su oni favoriti i da imaju veliku prednost. Međutim, daćemo sve od sebe, nećemo izaći sigurno sa belom zastavom i pokušat ćemo da
da odigramo najbolji mogući način, da ih namućemo što više. Svakako, tako treba, tako se treba boriti za boje Jugoslavije i treba se radovati i obećati gledalcima i svima u našoj zemlji da će to biti veliki spektakl, veliko košarkaško finale Jugoslavije i Sjedinjene Američke Države, čiji igrači se očekuju da izađu ovde na teren, da podele megdan sa Australijancima, koji ipak moramo ovoga puta reći da su u svakom slučaju u poziciji outsidera. Da, mislim da nam je poznat protivnik, da je to sigurno Dream Team i želeo bih jednom da pozdravim sve navijače Jugoslavije i da budu sa nama u finalu u subotu. Dejane, veliko vam hvala i čestitke još jednom vama i svim košarkašima i igračima. Doviđenja i vidjet ćemo se. Prijatno. Poštovani gledalci, ovo je pozdrav i svima vama u zemlji uz još jedno podsjećanje, uz još jedno slavlje. Jugoslavija je finalista olimpijskog košarkaškog turnira. U polufinalu zasluženo smo savladali reprezentaciju Litvanije 66-58, poluvreme 35-31. Toliko uz mali predah, otprilike od oko pola sata, kada ćete ponovo u direktnom prenosu moći da pratite drugi polufinalni susret između Sjedinjenih Američkih Država i košarkaške reprezentacije Australije. Prvi start i sada da vidimo kao tane je izleteo Frank Fredericks i evo rame uz rame Fredericks ima, ali Johnson leti ka novoj tituli i novom rekordu. Johnson Frederick Bolton 19.32, novi svetski olimpijski rekord, neverovatan rezultat. I ovog časa Michael Johnson je postao najbolji čovek olimpijskih igara, junak olimpijade. Da li je moguće da se tako brzo trči? '66, 23. juna na ovoj stazi. 19.32, da vidimo da li službeno, uvek je taj rezultat kasta i službeno, svetski olimpijski rekord novog dvostrukog olimpijskog šampiona Michaela Johnsona, 19.32. Ovo je
trka veka, ja bih rekao. Ovo je veći rezultat nego onaj Donovana Bailija, Kanađanina, na 100 metara, novog svetskog rekordera 9.84. Drugi svetski rekord na ovim atletskim igrama, zahvaljujući Michaelu Johnsonu. Sada možemo reći čovjeku koji je ušao u istoriju i u legendu, ne samo u istoriju. Prvi čovjek koji je osvojio dva zlata na jednoj olimpijadi u dve discipline, na 200 i na 400 metara. Nikada do sada niko to nije ostvario u muškoj konkurenciji. Pogledajte taj atletski vihor iz Dallasa. Michael Johnson, Frank Fredericks, ponovo drugi, morao je da prizna, i Otto Boldon, ali on će biti taj koji će naslediti Johnsona. Otto Boldon treći, bronza ide u Trinidad. Rekao sam posle polufinala da će duvati atletski vihor u Atlanti. To nije bio vihor, to je bio orkan. Orkan zvani Michael Johnson. I sada mogu da kažem ono glavno iz tog intervjua sinoć. Naime, sve se zna o Michaelu Johnsonu kada su u pitanju atletski rezultati, kada je u pitanju njegov sportski život. Sve je poznato. Znaju to i znaće od večeras i mala deca. Michael Johnson je najbolji atletičar sveta, tu nema govora, dvojbe nema. Ali pitao ga je voditelj emisije i nešto privatno. Rekao je: svet malo zna o tvom privatnom životu, Michael. Pa kaže: pitajte šta želite. Voditelj je rekao: recimo, kakav je odnos Michaela Jacksona prema novcu? Ponavljaće se ova trka još milion puta dok je atletike. Johnson je rekao: kao student zarađivao sam $4 na sat. 8 puta 4, $32 dnevno. A sada zarađujem $1 milion godišnje. Novac me, međutim, nije izmenio. Poštovani gledalci, pozdravljam vas iz Atlante. Zadovoljni što je naša reprezentacija izborila plasman u finale košarkaškog turnira olimpijskih igara. Vjerujemo da ste gledali tu zanimljivu utakmicu u kojoj je naša reprezentacija pobjedila Litvaniju sa 8 poena razlike, rezultat 66-58. Dakle, naši košarkaši igraće u finalu sa pobjednikom susreta koji treba da počne za 4 minuta i 30 sekundi. Susreta između Sjedinjenih Američkih Država i Australije. Upravo vidite predstavljanje američkih košarkaša. A da iskoristim priliku da kažem nešto o prethodnoj utakmici. Za one koji nisu pratili direktan prenos, da kažem da su naši košarkaši igrali veoma dobro u prvom poluvremenu. Bilo je malo grča zbog važnosti susreta, ali su ipak prvi dio utakmice dobili sa 2 poena razlike. Rezultat je bio 35-33. U drugom poluvremenu vodila se izjednačena, na momente žestoka borba, bila je to tvrda utakmica, a u samom finišu susreta naši su se razigrali, pokazali sve svoje vrijednosti i zasluženo pobijedili jednu zaista jaku reprezentaciju. Može se reći da je to poslije naše i američke selekcije najbolji tim koji smo gledali ovdje na olimpijskom turniru u Atlanti. Predstavili su se dakle američki košarkaši, sa brojem 4 je Barkley, broj 5 je Hill, on neće igrati u ovom susretu, prisustovat će u utakmici, povrijeđeni, ali to nije ozbiljnija povreda i vjerojatno će igrati utakmicu protiv Jugoslavije u finalu, naravno ako Sjedinjene Američke Države pobijede Australiju, a sve prognoze govore da hoće jer je razlika u kvalitetu zaista velika.
Broj 6 je Hardway, broj 7 Robinson, 8 Pitten, 9 Richmond, 10 Miller, 11 Melon, 12 Stockton, 13 O'Neill, 14 Pelton i 15 Olaj Juvon. Zaista jedan izuzetan sastav, imali ste prilike i u prethodnim mečevima da pratite utakmice Sjedinjenih Američkih Država, utakmice u kojima igraju najbolji košarkaši današnjice, izuzimajući Michaela Jordana koji nije u reprezentaciji. Australija je jedan iskusan tim, može se reći da je to najprijatnije.